أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله، سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: Ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabaraka wa ta'ala molimo da nas učini odani koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljen. Jučer smo počeli da govorimo o prvom načelu, a to je o vjerovanju u Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno spoznaji uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zadnje što smo govorili, o čemu smo govorili, bile su vrste spoznaje. A poslije toga smo rekli da je pisac, da mu se Allah dželešanu smiluje, počeo da govori o vrstama ibadeta. Pa rekao: Wa anwa'u al-ibadati allati amara Allahu biha, a vrste ibadeta koje Allah tabarik wa ta'ala naredio su, pa onda spomenuo islam, iman, ihsan, zatim dovu, strah, nadu i tako dalje, kao što će doći u govoru pisca. Međutim, prije nego što počnemo sa tumačenjem ovih vrsta ibadeta koje spomenuo pisac, spomenut ću vam, i to dobro zabilježite, znači definiciju ibadeta kod islamskih učenjaka. Jer ovo je izraz, odnosno ovo je termin koji se često spominje. Šejhul Islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, govoreći o ibadetu, kaže da je ibadet zajedničko ime za sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i sa čim je zadovoljan, od riječi i dijela vanjskih i unutarnjih. Da ibadet zajedničko ime za sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i sa čim je zadovoljan, od riječi i dijela vanjski i unutarnji. Pa iz ovoga vidite da ibadet znači dijela sa kojima je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan i koja voli. Bilo da se radilo o stvarima koje su farz, odnosno koje Allah subhanahu wa ta'ala naredio, ili da se radilo o stvarima koje su pohvalne, koje su sunnet i mustahab, ili da se radilo o stvarima koje su dozvoljene mubah, međutim koje čovjek učini sa nijetom da se približi uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Pa tako, na primjer, samo ću spomenuti primjer. Kada čovjek izvrši farz, na primjer, klanja farz namaz, znači klanja ga iskreno, znači to je djelo, znači koje Allah subhanahu wa ta'ala voli i sa kojim je zadovoljen. I to je od ibadeta, znači to je jedna od vrstih ibadeta. Isto tako kada čovjek učini nešto što je pohvalno, što je sunnet, na primjer kada klanja sunnet. Znači to je također nešto sa čim Allah tabarak wa ta'ala zadovoljen i što voli. Isto tako kada učiniš stvar koja je mubah. Šta znači mubah? Mubah je stvar koja je dozvoljena. Niti je naređena, niti je zabranjena. Jer inače, da znate, ovo spominjem usput, da imamo u islamskom fiku, u islamskom pravu ili u usuli fiku, u temeljima islamskog prava, nešto što se zove pet propisa, a to je vađib, ovo možete spomenuti, znači, jeli, spominjemo, uzgled da znate, znači vađib je nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i počinioc tog dijela će biti nagrađen, a ako ga ostavi bit će kažnjen. Suprotno tome je haram. Haram je ono što ako učiniš, zato ćeš biti kažnjen, a ako ga ostaviš, misli se Allaha radi, zato ćeš biti nagrađen. Zatim sunnet je ono što ako učiniš, imat ćeš nagradu,
Ako ostaviš, nećeš biti kažnjen. Znači sunnet, ako učiniš, imat ćeš nagradu, ako ostaviš, nećeš biti kažnjen. Mekruh, ako učiniš, nećeš biti kažnjen, međutim, ako ga ostaviš, bit ćeš nagrađen. A između toga je mubah. Mubah niti je naređen, niti je zabranjen. Znači nešto što je dozvoljeno. Međutim, taj mubah, i to je ono što želim ovdje da spomenem, sam spomenuo primjer farza, primjer sunnata i mubaha. Mubaha ako uradiš sa nijetom, sa namjerom, da se zatim približiš uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, to ti postaje ibadet. Pa, na primjer, da zjaratiš svoju sestru u vjeri. Znači, da zjaratiš, to ti je dozvoljeno. Međutim, da zjaratiš Allaha tabaraka wa ta'ala radi kako bi se približila vaša srca, znači, to postaje ibadet. Postaje nešto sa čim je zadovoljen Allah tabaraka wa ta'ala. Isto tako, da kažemo druge stvari. Na primjer, da kažemo da kupiš nekome poklon. Znači da kupiš nekome poklon je dozvoljno. Međutim, da kupiš kako bi se približila vaša srca, kako bi unijela radost u nečije srce, znači to je nešto što je ibadet, odnosno postaje ibadet i sad tim je zadovoljen uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. Znači vraćamo se na definiciju ibadeta, to je, kao što sam rekao, odnosno spomenuo definiciju šejha Islama ibn Tajmije, da je ibadet zajedničko ime za sve ono što Allah tabaraka wa ta'ala voli i sa čim je zadovoljen od riječi i dijela manjski ili unutarnji. Obrate pažnju da je ovdje spomenuo kada je riječ o dijelima vanjska i unutarnja. Znači misli se da imaju dijela koja su, da kažemo, vidljiva i dijela koja nisu vidljiva. Ona dijela koja su vidljiva su dijela poput namaza, zekijata, posta itd. Međutim, dijela koja su unutarnja ili koja su nevidljiva jesu dijela srca. I to i takako zaslužuje veliku pažnju. Kao što je, na primjer, strah od Allaha tabaraka wa ta'ala, kao što je iskrenost, kao što je nada u Allahu tabaraka wa ta'ala nagradu. Isto tako, s druge strane, da kažemo, unutarnji ili nevidljivi grijesi su i takako opasni. Kao što je, na primjer, rija, da činiš nešto u ime nekoga, a ne u ime Allaha tabaraka wa ta'ala, ili zavist, ili pohlepa. Znači, mjesto svemu tome jeste srce i o tome ćemo, ko Bog da, i o tome ćemo kasnije govoriti. Znači, ibadet je sve ono sa čime Allah tabaraka wa ta'ala zadovoljen. E sada te ibadete možemo dijeliti na vidljive i na nevidljive. Pa je ovdje pisac spomenuo ibadet i vrste ibadeta sa namjerom da ukaže da usmjeravanje bilo koje vrste ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, da je to širk prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Da je usmjeravanje bilo koje vrste ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala širk uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Jer kada smo govorili o podjelu tevhida, rekli smo da se tevhid dijeli na tevhidu rububija, tevhidu uluhija i tevhidu esma i sifat. I rekli smo da su i mušrici Mekke priznavali prvu vrstu tevhida. A to je da su vjerovali da Allah tabaraka wa ta'ala gospodar, da daje smrt, da daje život i tako dalje. Međutim, drugu vrstu tevhida nisu priznavali. A to je da su ibadete upućivali nekome drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I radi te važnosti, radi te bitnosti, je šejh rahmetullahi alejhi i ovdje spomenuo neke od vrsta ibadeta. A ibadeta ima više od onoga što je spomenuo šejh. Međutim, ovdje je šejh spomenuo kao primjer. Znači, napominjem još jednom i kažem da one vrste ibadeta koje ovdje spomenuo šejh spomenuo je kao primjer. I kao primjer da usmjeravanje tih ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, da je to širk, odnosno da izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala, da izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. I zato šejh kaže: وَأَنْوَاءُ الْعَبَادَةِ الَّتِي أَمَرَ اللَّهُ بِهَا مِثْلُ الْإِسْلَامُ وَالْإِمَانُ وَالْإِحْسَانُ. Kaže, vrsta ibadeta kao uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala naredio su islam, iman i ihsan. Znači prvo što je spomenuo je islam, zatim iman, a zatim ihsan. I ova tri termina ćemo govoriti kasnije, kada budemo govorili o drugom temelju, a to je spoznaja vjere, da čovjek spozna svoju vjeru. Šta znači islam, šta znači iman i šta znači ihsan. Međutim, sada ćemo se zadržati na onim vrstama ibadeta koje je spomenuo, a to je da kaže wa minhu, a od toga, to jest od ibadeta je ad-du'a'u wal-khawfu wal-raja'u wa-tawakkulu. Znači, od ibadeta je dova, i strah, i nada, i oslonac na Allaha tabarak wa ta'ala, wal-raghbetu. Raghbe se ovdje prevodi kao želja, odnosno želja za Allahom tabarak wa ta'ala nagradom. Zatim, rahbe, strahopoštovanje, al-khushu'u, poniznost, al-inabe, vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala.
Zatim, al-isti'ana, traženje pomoći od Allaha tabaraka wa ta'ala, al-isti'adha, traženje zaštite, al-isti'gatha, traženje da se otkloni tegoba, wa-dhabahu, wa-nadhru, i klanje i zavit. Znači, sve su to vrste ibadeta koje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala naredio, koje ne smiju da se usmiravaju nikom drugom sem uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I onda poslije toga, šejh je rekao, وَغَيْرُ ذَلِكِ مِنْ أَنْوَاءِ الْعِبَادَةِ الَّتِي أَمَرَ اللَّهُ بِهَا. I druge vrste ibadeta koje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala naredio, kulluha lillah. Še kaže, sve one su Allah tabaraka wa ta'ala radi. To jeste, one moraju i da budu samo radi Allah tabaraka wa ta'ala. I onda je spomenuo dokaz, وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَى وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. I džamije su Allaha radi i zato se mimo Allaha nemojte nikome moliti. I zato se mimo Allaha tabaraka wa ta'ala nemojte nikome moliti. I onda je rekao, i ova rečenca koja dolazi i želim dobro da je zapamtite, a to je da kaže, فَمَنْ صَرَفَ مِنْهَا شَيْئًا لِغَيْرِ اللَّهِ فَهُوَ مُشْرِكٌ كَافِرٌ. Kaže, ko usmjeri nešto od ovoga, nešto od ovih vrsta ibadeta, nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, فَهُوَ مُشْرِكٌ كَافِرٌ. On je mušrik kafir, nevjernik. On je mušrik kafir. Znači onaj ko Allahu tabaraka wa ta'ala čini širk i onaj ko je nevjernik. Znači jer je to, znači širk i kufr od stvari ko izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala, iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. Zatim je spomenuo dokaz iz sura Al-Mu'minun iz 117. ajeta gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a onaj ko bude se molio nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, za koga nema dokaza, fa innama hisabuhu inda rabbihi. Njegovo polaganje računa je kod uzvišenog Allaha. To jeste njegova kazna je kod Allaha. Allah tabarak wa ta'ala nije rekao kolika mu je kazna radi veličine kazne. Kaže, innahu la iflihu l-kafirun, jer kaže, u istinu nevjernici neće uspjeti. Zatim je šejh, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, protumačio ukratko prethodno spomenute vrste ibadeta. I to je ono na čemu ćemo se danas zadržati, da protumačimo nešto od ovih vrsta ibadeta koji spomenuo šejh. Jer spoznaje ovih vrsta ibadeta i te kako ostavlja, znači te kako ostavlja traga na vjerničko srce, na čovjekovo srce. Znači još jednom napominjem da poznavanje ovih vrsta ibadeta i te kako ostavlja traga na vjernikovo srce. A s tim što prije svega toga, znači vidimo, odnosno učimo i naučimo da usmjeravanje bilo koje vrste od ovih ibadeta nekom je drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala je stvar koja izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. I šejh je spomenuo upravo ove vrste ibadeta iz razloga zato što je bilo prošireno u njegovom vremenu, a isto danas u našem vremenu, da su ljudi upravo ove vrste ibadeta ili veliki broj njih usmjeravali nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I to ćemo spomenuti kroz neke primjere koji su i takako očevidni, znači kod nas i u našim sredinama. Pa prvu stvar koju je spomenuo šejh jeste doba. Doba radi njene, da kažemo, veličine, radi njene uzvišenosti i važnosti. I ono što je spomenuo jeste hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunanu i drugi, kaže, ad-du'a'u muhul ibadah. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da je doba srž ibadeta. Znači, Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam je dobu nazvu da je to srž ibadeta. Znači, suština, srž, osnova ibadeta je doba. I zato, ako pogledamo, znači sva naša djela koja mi činimo, znači mi činimo u stvari da bi se umilili Allahu tabarak wa ta'ala, da bi se približili, da bi Allah tabarak wa ta'ala sa nama bio zadovoljan i da bi se odazvao onome što mi tražimo od uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. I zato još jednom napominjem, znači zapamite dobro ovaj hadis, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže ad-du'a'u muhul ibadah. I zatim je spomenuo također ajet iz sure Al-Ghafir 60. gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. I vaš gospodar reče, vi me dozivajte. To jeste, vi me dovite, ja ću vam se odazvati. Ovdje želim da se malo zadržim, da malo zastanemo na ovoj vrsti ibadeta koje se zove dobe. A to je, cijene sestre, znači da svak od nas, znači svaki musliman, svaka muslimanka, moraju da znaju važnost i bitnost dove u životu jednog muslimana i jedne muslimanke. Jer nema nikoga od nas, a da ga Allah dželle šanuhu nije sa nečim iskušao. I nema niko od nas, a da nema neku potrebu. Nema niko od nas, a da ne želi nešto da ostvari u svom životu. Ko je taj koji ostvaruje, ko je taj koji olakšava, ko je taj koji otklanja poteškoće,
osim uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Najveći cilj koji imamo, najveći naš cilj, najveći cilj koji treba da bude jednog vjernika, jedne vjernice, jeste džennet, da bude od stanovnika dženneta. Jeste da mu Allah tabaraka wa ta'ala, da mu Allah tabaraka wa ta'ala oprosti. Znači, zašto je onda došlo toliko primjera dova u Kur'anu i sunnetu, osim kako bi bila od onih koji te dove upućuju, kako bi ti uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala se tome odazvao. I zato dova ima i takavu važnost. Pogotovo ovdje napominjem i kažem osobi koja je iskušana. Znači osoba koja je iskušana, znači mora, znači da se vrati Allahu tabaraka wa ta'ala i da Allahu jalla šanuhu upućuje dovu. Jer Allah tabaraka wa ta'ala je taj koji se odaziva našim dovama. I zato od lijepog mišljenja u Allahu tabaraka wa ta'ala jeste da misliš, odnosno da znaš da će se Allah tabaraka wa ta'ala odazvati tvojoj dobi. Možda neće odmah, ali će se odazvati. Ali ako se ne odazove tvojoj dobi, to je radi mudrosti, jer ti je Allah dželešanu pripremio nešto bolje. I zato, znači u svakom slučaju, ovdje podsjećujem prvo sebe, onda vas, da se vratimo i da pogledamo na tekstove Kur'ana i sunnata koji govore o važnosti dove. I zato ako vidimo, ako pogledamo život poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ako pogledamo njegov ibadet u njegove dove, njegov ibadet u zadnjoj trećini, njegove dove prije borbe, njegove borbe u toku borbe, znači vidjet ćemo da je čitav život poslanika sallallahu alaihi wa sallam bio ibadet, u stvari da je bila dova uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Zatim drugu stvar koju ovdje želim da napomenem jeste da moramo da vodimo računa o momentima, da kažemo ili trenucima, kada je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da se dove primaju. Znači vjernik treba u osnovi, da kažemo uvijek, kada god je mogućnosti, znači da dovi. Međutim, došli su momenti, znači u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je podučio da postoji momenti kada se dova prima, to jeste kada se dova ne odbija. Od najvrijednijih, odnosno od najboljih tih momenata gdje je došlo veliki broj hadisa koji govore o vrijednosti toga, jeste zadnja trećina noći. Jer je došlo u hadisma Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala tada spušta na zemaljsko nebo. I da kaže, ima li iko da mi dovi, da mu se odazovem. Ima li iko da nešto od mene traži, da mu to dam. Ima li neko da me nešto pita, kako bi mu ja dao, kako bi mu udovoljio to njegovom pitanju. Znači, zamislite tu stvar. Da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala se spušta i da kaže, ima li ko da dovi kako bi mu dao. Ima li ko da od mene nešto pita, da mu ja to odadnem. Pogledajte Allahove tabarak wa ta'ala milosti prema nama. Pogledajte Allahove tabarak wa ta'ala milosti prema njegovim robovima. Znači ima neko da traži da mu oprostim grijehe, da mu oprostim. Ima neko da traži neku potrebu da mu dovodim. Znači čovjek, vjerničko srce kada zamisli tu stvar, kada zamisli zatim veličinu Allaha tabaraka wa ta'ala, i Allahu milost, i Allahu plemenitost, i Allahu darežljivost prema njegovim robovima, znači vjerničko srce samo što ne pukne. Znači koliko Allah tabaraka wa ta'ala milosti prema nama, pored svijeg našeg griješenja, pored svijeg našeg, da kažemo, nemarnosti prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I ono također što želim ovdje da spomenem ukratko, a to je da vjernik i vjernica moraju da budu ustrajni, da moraju da budu ustrajni u dobi. Jer je došlo u sahihu da Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam kaže yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Odazvat će vam se sve dok ne budete požurivali sa odazivanjem na ono što tražite od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato još jednom napominjem i kažem da je dova od najuzvišenijih ibadeta. Međutim, na veliku žalost jeste što ćemo naći pravaca i oni koji su upali u neznanje i dalalete i džahl i razne novotarije, a to je da su upali u to na upućuju dove nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa zato, znači, vidjeli smo i vidjeli sira Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su mušrici upućivali dove svojim božanstvima, tražili su od njih. Međutim, na veliku žalost vidimo one koji se pripisuju islamu, znači koji tvrde da su muslimani, kako upućuju dove nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato imao sam priliku lično da vidim literature, znači na našem jeziku, kojem se govori o dovama. Jer danas i ove knjige koje se štampaju, literature, znači većina toga ide i štampa se samo radi, tako da kažem, zarade. I, na primjer, obični svijet
najviše što traži jasine i dobe. Znači, vidio sam među takvim knjigama, znači jedna knjiga čak se zove Esraru Dua, tajno dobe. Znači, neke tajne dobe su u njoj. Znači, u toj knjizi dova u kojoj se kaže, znači ona, jeli, znači koji čita, znači podučava se da dovi tu dovu, a vidio sam u više, da kažem, knjiga na našem jeziku tu dovu, dova glasi, ja riđal Allah, a'inuna, a'inuna, o Allahovi ljudi, pomozite nam, pomozite nam, o Allahovi ljudi, pomozite nam, pomozite nam. Znači, na što se ovdje misli? Ovdje se misli na dozivanje Allahovi avlija. Znači, ljudi koji su na stepenu kod uzvišenog Allaha, tabaraka wa ta'ala, da dozivaš te ljude kako bi oni tebi, da kažemo, jeli, kako bi ti kao bili štela, da kažem, kod uzvišenog Allaha, tabaraka wa ta'ala, kako bi ti bili šefaat, kako bi se uzvišeni Allah, djelašanu, odazvo tebi. Da Allah, tabaraka wa ta'ala, sačuma od takvog dalaleta. Znači, dove koje se šire, gdje se ljudi podučavaju da dove takvim dobama. Ja riđal Allah, a'inuna, a'inuna. O Allah, mi ljudi, pomozite nam. Znači, ovo je primjer, znači, upadanja u širk kada u pitanju dove. I zato još jedno napominjem i kažem da upućivanje dove nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, da nema sumnje da je to stvar kufra i širka koji izvodi iz Allaha tabaraka wa ta'ala vjere. I zato je na nama velika zadaća, velika obaveza, upozoravanje na ovakve stvari. Jer kao što smo rekli, kao što ste vidjeli, Allah vam dao svako dobro, da prvo sa čim vjernik treba da počine, jeste da ljudima pojašnjava temhid. Da ljudima pojašnjava temhid. Zatim druga i treća stvar koju je spomenuo šejh, da mu se Allah dželešanu smiluje, jeste ibadet. Znači ovaj ibadet dove je vidljivi ibadet. Znači nešto što se vidi. Posle toga je šejh spomenuo neke od vrsta ibadeta koji su nevidljivi ili unutarni, kao što smo to rekli, znači al-batina. Pa je spomenuo strah i nadu, al-khawfu war-raja, strah i nada. I zato znate i slušali smo da čovjek u svom ibadetu mora da ima tri stvari. Znači, prva stvar je ljubav. Ljubav prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. A zatim strah i nada. I veliki broj islamskih učenjaka naglašavaju ove tri vrste ibadeta srca. A to je ljubav prema Allahu tabaraka wa ta'ala, strah i nada. I kažu da čovjek u svom ibadetu da je poput ptice koja ima glavu, a ta glava je ljubav prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala koja vodi, i da ima dva krila. Jedno krilo je strah, drugo krilo je nada. Znači vjernik, znači mora isto da strahuje i isto toliko da se nada. Da strahuje od Allahove tabaraka wa ta'ala kazne, a isto tako da se nada. Znači, na primjer, kada učiniš dobro djelo, da strahuješ da li će ti ga Allah dželešanuhu primiti. A isto tako da se nadaš da će ti Allah dželešanuhu ga primiti. Jer ti ne znaš da li Allah dželešanuhu primio išta od tebe. Može li kod nas znati da Allah dželešanuhu išta od nas primio jedno dobro djelo? Da jedno subhanallah od nas primio? Ne možemo znati. Zato se prenosi od selefa da su govorili, kaže da znam da mi je Allah dželešanuhu primio jedno subhanallah, poželio bi da umrem. Kada bi znao da mi je Allah dželešanuhu primio jedno subhanallah, jedan moj govor subhanallah, da mi Allah dželešanuhu to primio kao dobro djelo, poželio bi da umrem. Međutim, mi ne znamo je li jedno naše djelo primljeno. Niti isto tako jesu li naši grijesi oprošteni. Međutim, nadamo se da su nam grijesi oprošteni, isto tako se nadamo čemu? Da su naša dobra djela primljena. I zato vjernik mora da ima ove dvije stvari, a to su strah, da ima strah i da ima nadu. I njegov strah i njegova nada treba da budu usmjereni ka uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači da strahuje od Allaha tabaraka wa ta'ala i da se nada. Znači svejedno da li tražio neku ahiretsku ili dunjalučku stvar. Ako tražiš da Allah tabaraka wa ta'ala od tebe otkloni neku nedaću koju ti je dao, znači trebaš da se nadaš da će Allah tabaraka wa ta'ala to od tebe otkloniti. Ili da strahuješ da neće otkloniti radi tvojih grijeha i tako dalje. Međutim, ono što ovdje želim da kažem jeste da su strah i nada ibadeti srca koji su usmjereni, koji moraju da budu i koji smiju da budu usmjereni jedino ka uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govoreći o strahu i govoreći o nadi kaže فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. I nemojte se njih bojati nego se mene bojite, in kuntum mu'minin, ako ste vjernici. I kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, kao što je došlo u suri Al-Kahf, فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Ako se nada susretu sa svojim gospodarom, neka čini dobra djela i neka Allahu tabaraka wa ta'ala neka nikoga ne pripisuje u svom ibadetu. Međutim, stanje mušrika je bilo da su strahovali i da od svojih božanstava i da su se nadali, da su nadu upućivali ka svojim božanstvima. Da će Allah dželle šanu otkloniti od njih nedaću
Znači, ako se približe, ako se približe svojim božanstvima, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Ovdje također, neki koji se pripisuju islama su upali ovu stvar. A to je da čine određena djela, znači da isto tako misle, jer ovdje veliki musibet dolazi, kao što ću vam kasnije pojasniti, iz vjerovanja, znači da mrtvi upravljaju stvarima, da mrtvi mogu da upravljaju određenim pojavama. I druga stvar, da imaju ljudi koji su na određenom mjestu kod Allaha tebareke ve taala također koji upravljaju, a koji su, na primjer, živi. I to je pogotovo izraženo kod takozvani sufijskih pravaca, gdje vjeruju da šihovi imaju neku nadnaravnu moć i mogu da utiču na određene, da mogu da utiču na određene stvari. Ja lično, sa svojim malim, da tako kažem, iskustvom, da nisam vidio određene stvari, ne bi vjerovao. Da mi je neko došao, znači ko nije kod mene pouzdan, da mi priča određene stvari, ja to ne bi vjerovao. Međutim, kada sam čuo svojim ušima i vidio svojim očima od ljudi koji su povjerljivi, znači u to sam povjerovao. Znači da ljudi bukvalno strahuju od ljudi. Međutim, nije to, postoji strah koji je prirodni strah. I on ne ulazi u ovo o čemu mi govorimo. A to je, na primjer, da se čovjek boji, da kažemo, nekoga koji je jači od njega. Ili da se čovjek boji, na primjer, psa. To je prirodni strah. Međutim, strah da strahuješ od nekoga kao što bi trebao strahovati od Allaha tabaraka wa ta'ala i što je specifično samo za Allaha tabaraka wa ta'ala, ta vrsta straha je širk, prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato veliki broj ljudi strahuje da ako uradi ili ne uradi određene stvari prema određenoj osobi, da ga nešto može zadesiti. Imao sam prilike da mi jedne prilike da mi priča čovjek koji je bio prisutuo tako kod jednog šeha jednog tarikata, i kaže, došao mu jedan njegov murid. I kaže, šeh efendija, kaže, ja onaj, već sam dugo godina u braku, kaže, nemam djece. Kaže, a gdje ti, kaže, bio šeh, kaže, kad treba da se ženiš. To jeste, sam tražio od mene izun, da ti ja dozvolim da se oženiš. Jer on bio kao njegov sledbenik. Kaže, nisam bio tu. Kaže, znači, vidiš, znači, ne tražiš od šeha izun, a onda hoćeš da ti stvari idu dobro u život. Kaže, bježi od mene. Kaže, dolazim ovaj taj isti čovjek poslije godinu dana i kaže, šejh efendija, kaže, ja sam dobio dijete, žena rodila. Kaže mu, kaže, da si došao kod mene i ponašao se prema meni kako treba, kaže, žena bi ti sve, kaže, rađala dvojke po dvojke. Da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva od ove zablude. Međutim, ovo sam čuo od osobe koja je bila tu prisutna. I ljudi misle da ti nekakvi, pogotovo što ove neke stvari mogu imati veze sa sihrom i sa sihirima. Međutim, ljudi upućuju svoj strah i svoju nadu, znači upućuju prema nekom drugom mimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato vjernik, fala Allahu jalla šanu, kojim Allah jalla šanu se smilovao, podario iman, oslanja se samo na uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Strahuje samo od uzvišenoga, znači oslobađa sebe, svoje srce, svoje, da kažemo, misli. Oslobađa sebe od robovanja bilo kome sam Allahu tabaraka wa ta'ala. I to je ono gdje je ponos jednog muslimana, odnosno jedne muslimanke. Gdje je ponos jednog muslimana, jedne muslimanke, a to je zato što su oslobodili robovanja od svega i svačega osim od robovanja uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato, znači, ibadet, straha i nade je od najuzvišenijih ibadeta sa kojim robujemo uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Zatim sljedeći ibadet koji je spomenuo šejh, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, to je ibadet tevakkula, ibadet oslonca na uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Oslonac na uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Islamski učenjaci kada govore o oslonacu na Allaha tabarik wa ta'ala, znači govore mnogo, i najljepše što je ovome govori Ibn Qayyim u svom djelu Medarđu Sarikin i drugi. Međutim, ono što ću vam spomenuti samo ukratko, što je vezano za oslonac, jeste da je oslonac da čovjek pokaže svoju nemoć. Da čovjek pokaže svoju nemoć i da svoju stvar prepusti Allahu tabaraka wa ta'ala. Da prepusti uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Naravno, da kažem da uloži od uzroka onoliko koliko može. Međutim, ishod svega prepušta uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala i zadovoljan je sa Allahom tabaraka wa ta'ala odredbom. I zadovoljan sa Allahom tabaraka wa ta'ala odredbom. Uzvišen je Allah jalla šanuhu tavakkulu. U osnovcu na njega govori na mnogo mjesta u Kur'anu i također Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnatu, i došlo je veliki broj izreka selefa koji govore o vrijednosti osnovca na uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Od okaza koje spomenuo šejih jeste da uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala kaže وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, i na Allaha se osvante ako ste vjernici.
I kaže Allah, kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj koji se osloni na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mu je dovoljan. Allah mu je dovoljan. Znači Allah tabaraka wa ta'ala ti je dovoljan ako se na njega osloniš. I zato još jednom zamisli Allahov robinju, Allahov robe, znači koliki uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, i zamisli da se ti oslanjaš, da se ti oslanjaš na njega, da svoju stvar, svoj ishod, znači svoju nedaću, svoje iskušenje, da prepustiš Allahu tabaraka wa ta'ala, da ti Allah dželle šanuhu dadne rješenje. Nakon što si uložila šariatske uzroke, znači koji vode ka rješavanju ili izlečenju tog problema. Naravno, ovdje želim da kažem, ukratko i da ukažem, a to je Allah dao svako dobro, da se ibadet, da se tavakul, osnovno se na Allah tabarak wa ta'ala, postiže ibadetom i dovom. Znači, od uzroka koje trebaš uložiti i čekati, da tako kažem, ishod, jeste da doviš i da mnogo činiš ibadeta. Međutim, pogotovo ovdje želim da kažem i da spomenem vrijednost zikra, odnosno vrijednost spominjanja uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, znači jer uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nam je naredio da Allah dželle šanu mnogo spominjemo. Pa tako uzvišeni Allah dželle šanu kada govori o zikru i vrijednosti zikra, kaže ja ejuhel ladina amanu zkurullaha zikran kathira, o vjernici Allaha mnogo spominjite. I zato vjernik mora da Allah tabaraka wa ta'ala mnogo spominje. Jer spominjanje Allaha tabaraka wa ta'ala je od najboljih načina čišćenja srca. Da kažemo čišćenja srca od raznih bolesti o kojima ćemo kasnije govoriti. I ovdje želim da vam skrenem pažnju na jednu stvar sa kojom treba da se okiti svaki musliman i svaka muslimanka, a pogotovo oni koji krenu putem traženja znanja, a to je da vode računa o nečemu što se zove jutarnji i večernji zikr. Jutarnji i večernji zikr. Znači koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio zikrovima i dovama. Ja sada ovdje neću govoriti koje su nam to uzelo vremena, međutim to možete naći prije svega u onoj maloj knjizi Hisnul Muslim i u drugoj literaturi, a to su zikrovi i dove koji se uče prije izlaska sunca. I zato, znači, svaki musliman i svaka muslimanka, pogotovo ona muslimanka koja krene putem traženja znanja, mora da se okiti ovom osobinom, to jest da vodi računa o jutarnjem i večernjem zikru. A to je, znači, prije izlaska sunca i prije zalaska sunca, znači od ikindije pa do zalaska, do zalaska sunca. I ono što želim ovdje da vam skrenem pažnju, a to je da, znači, čovjek kada izgovara te zikrove, kada uči te dove, da mora da ima jekin, da ima ubjeđenje u ono što govori. Jer jedan broj islamskih učenjaka spominje i kaže da čovjek može izgovarati zikrove, međutim da oni ne budu plodonosni. Zašto? Zato što čovjek nema ubjeđenje u ono što govori i što izgovara. I zato čovjek nekada može da vidi da, na primjer, da je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se kaže ako prouči ujutru to i to, ili navečer to i to, neće ga zadesiti, na primjer, neće ga ništa zadesiti. Međutim, vidi da ga je zadesilo. Zašto? Zato što nije to rekao sa dovoljno jakim ubjeđenjem. I zato zikrove i dove koje učiš i koji spominješ, znači to mora da prati jako ubjeđenje. I kao primjer toga ću vam spomenuti, što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu, Ebu Davud u svom sunanu također, od Osmana radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko kaže kada osmane i kada omrkne tri puta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, ko tri puta kaže kada osmane i kada omrkne bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, bismillah salahum imenom sa čim ništa ne škodi na nebesima i na zemlji, on sve čuje i sve vidi, ko tu dovu prouči tri puta ujutru i tri puta navečer, kaže neće mu ništa nauditi. Pa spominje imam Kurtubi, poznati veliki mufassir, kaže ovo je vjerodostojan hadis od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je istinit i kaže istinitost vjerodostojnog ovoga smo vidjeli kako u teoriji, tako i u praksi. Jer kaže, otkako sam čuo za ovaj hadis, njega sam se držao. I kada bi, kaže, proučio, kaže, ništa me ne bi zadesilo, znači to jutro i to tu večer. Kaže, međutim, jedno mi se je desilo da me jedne prilike na večer u Medini, u gradu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ujeo akrb. Pa sam se, kaže, sjetio da taj dan, odnosno tu večer, nisam proučio ovu dovu. I zato pogledajte na...
na učenjanke, kakav je bio njihov odnos prema znanju, kako su sprovodili u praksu ono što su učili i kako su imali ubjeđenje u ono što čine. Zatim sljedeće vrste ibadeta koje je spomenuo šejh, znači mi ćemo spomenuti kao jednu, jer je šejh spomenuo, znači da kažem u redoslijedu kao jednu, a to je znači ibadet ar-ragbata, rahbata i hušu'a. Oni su slični strahu i nad. Međutim, ar-ragba je želja. Ar-rahba je strahu poštovanje, a al-hušu je poniznost. A to je da tražiš nešto od uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala sa željom da ti to Allah tabarak wa ta'ala dadne. I da isto tako strahuješ prilikom tog traženja da ti uzvišeni Allah dželle šanu ne dadne. I da sve to činiš, a da si ponizan prema uzvišenim, pred uzvišenim Allahom tabarak wa ta'ala. Znači te tri osobine se zovu ar-ragba, wal-rahba, wal-hušu. Želja, strahopoštovanje i poniznost. I uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala ovu osobinu spominje, odnosno u suri Anbiya u 90. ajetu opisuje poslanike koji su ga, znači opisuje u smislu da ih hvali, koji su dozivali Allaha tabarak wa ta'ala, pa kaže innahum kanu yusari'una fil khayrat. Oni su požurivali u činjenju dobrih djela. Oni su šta? Požurivali u činjenju dobrih djela, wa yad'unana, i dozivali su nas. Znači doveli su nas ragaban wa rahaba, i dozivali su nas sa željom i strahopoštovanjem. Wa kanu lana khashi'in, i bili su ponizni u toj svojoj dobi. Zatim sljedeću osobinu, znači također što od osobina srca koje je spomenuo šejh rahmetullahi alejhi, jest al-khashyah, jest strahopoštovanje. Ono je slično prethodno spomenuto osobini straha, međutim strahopoštovanje se zasniva na svjesnosti veličine, savršenstva i moći onoga koga se bojiš. Znači to je razlika od haufa. Znači al-khashyah, strahopoštovanje koje je spomenuo šejh, jeste znači strah koji se zasniva na svijesti o veličini, savršenstvu i moći onoga koga dozivaš. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala u suri Al-Baqara u 150. ajetu kaže فَلَا تَحْشَوْهُمْ وَحْشَوْنِي, i nemojte prema njima imati strahopoštovanje, nego strahopoštovanje imajte prema meni. Ljudi, znači također ovu vrstu ibadeta, da Allah tabarak wa ta'ala učini da se proširi znanje Kur'ana i sunnata, upućuju ka nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato vidite da ljudi imaju neke posebne odnose prema raznim turbetima, prema raznim pećinama i tako dalje. Zašto? Zato što su ubijeđeni na neku veličinu i moć ti određenih mjesta. Zatim također, znači taj problem, odnosno taj dalale dolazi radi vjerovanja ljudi da mrtvi imaju, da tako kažemo, mogućnost ili moć upravljanja. Da imaju mogućnost ili moć upravljanja. I zato ste sigurno, znači imali priliku da čujete ili da slušate kako, kao pod navodnicima, došli neki dobri i se ustali iz turbeta ili, na primjer, u nekom turbetu, znači to isto čine dole u blagaju, znači ostavljaju fol, onaj, vodu i peške, da dobri ustaje, da se abdesti i tako dalje. I što jedan, kako se kaže, neko kaže koliko, kaže ova voda stoji, kaže ovaj nije, kaže u koliko dana, možda kaže jedan namaz klanju. Uglavnom ostavljaju vode, ostavljaju peškire, znači misleći, znači da ti dobri ustaju, znači da oni klanjuju, da imaju moć upravljanja i tako dalje, da Allah tabarak wa ta'ala od toga sam čuo. Islamski učenjaci kada je u pitanju ova stvar, odnosno kada je u pitanju upravljanje mrtvi, su rekli da je to vjerovanje, da je to kufru Allaha tabarak wa ta'ala. Jer kao što vam je poznat, odnosno kao što ćemo govoriti kada budemo govorili o vjerovanju u sudnji dan, a to je da ono, da islamsko vjerovanje, znači islamsko vjerovanje koje se gradi na Kur'anu i sunnetu, jeste da čovjek kada umre, da njegova duša, znači da njegova duša bude gdje? Da njegova duša bude u kaburu. Da njegova duša bude u kaburu. I kaburu se pretvara u džennetsku, u baštu, od džennetske bašta, ili se pretvara u provaliju od džehennemskih provalija. Iako jedan broj islamskih učenjaka kaže da duša vjernika biva u džennetu. Da duša vjernika biva u džennetu, međutim da ima veze sa tijelom u kaburu. Jer život u kaburu se vraća i na dušu i na tijelu, kao što je vjerovanje ahli sunnata wal džamaat. Međutim, duše kada su u kaboru, znači svejedno da li bilo da su duše u kaboru ili da su vjerničke duše u džernetu, one nikakve veze nemaju sa dunjalkom, niti imaju ikakve veze sa upravljanjem. Međutim, iz nekih drugih vjera, pravaca i tako dalje je došlo da duše imaju mogućnost upravljanja. I zato je došlo da ljudi dove, znači ljudi da upućuju dove onima koji su u kaborovima, da prinose zavjete, da prinose zavjete njima, da upućuju dove njima i tako dalje. I zato su učenjaci, islamski učenjaci, ukazali na ovu zabludu. I među njima su posebno bili istaknuti učenjaci hanefijskog mezheba, koji su ukazali da vjerovanje, ubjeđenje, da mrtvi imaju moć upravljanja
ili mogućnost upravljanja u pojavama, da je to stvar koja je kufr, koja izvodi za Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Znači, još jednom ponavljam i kažem da su učenjaci hanefijskog mezheba ukazivali i rekli da vjerovanje, da mrtvi imaju mogućnost tasarrufa, odnosno upravljanja, mogućnost upravljanja ili moć upravljanja, da je to stvar koja je kufr, koja izvodi za Allahove tabaraka wa ta'ala, koja izvodi za Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. I zato, znači, to strahopoštovanje koje ljudi imaju prema kaborovima, prema evlijama i tako dalje, znači, dolazi iz ovoga i dolazi iz ovoga vjerovanja. I zato još jednom napominjem, znači, da znate, kada ovu stvar pojašnjavate, znači, da je vjerovanje ljudi, kada su pitanju evlije, dobri ljudi, da oni imaju mogućnost upravljanja, kretanja i tako dalje, da je to kufr u Allaha tabaraka wa ta'ala. Iako je vjerovanje ehli sunnata wal džamata da postoji nešto, znači da postoje osobe koje se zovu evlije. Ko su evlije? Evlije su ljudi, znači koji su Allahu tabaraka wa ta'ala štićenici. I zato islamski učenjaci kažu da je svaki vjernik, svaki mu'min da je Allahu evlije. Međutim, neko više, neko manje. I zato je od vjerovanja ehli sunnata wal džamata, znači da, znači vjernici, mu'mini, da su Allahu evlije, Allahu štićenici. Allah tabaraka wa ta'ala o tome govori u Kur'an kada kaže: "Ala inna awliya Allahi la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun." Allahu štićenici. Oni zaista neće strahovati i neće imati tugu. Alladina amanu wa kanu yattaqun. Oni koji Allah vjeruju i koji se Allah tabaraka wa ta'ala, koji se Allah tabaraka wa ta'ala boje. Međutim, vjerovanje da evlije, znači imaju mogućnost upravljanja i tako dalje, znači pretjerivanje, znači pretjerivanje koje vodi do granica kufra u Allaha tabaraka wa ta'ala. Sljedeća osobina koju je spomenuo šejh, da mu se Allah dželešanu usmilio, jeste osobina koja zove al-inabe, vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala. I vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala, znači pokajanje i vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala i svojim srcem i svojim riječima i svojim djelima. I dokaz za to je spomenuo ajeti sura Az-Zumar, 54. ajde, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: "Wa'anibu ila rabbikum wa aslimu lahu." I vratite se svom gospodaru i njemu se predajte. I zato vjernik kada pogriješi, vrata Allahove tabaraka wa ta'ala milosti su otvorena. I Allah tabaraka wa ta'ala nikada ne zatvara vrata svoje milosti onome koji traže da se vrata njegove milosti otvore. Čak što više, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala doziva svoje robove sa najljepšim dozivanjem da se vrate njemu. Pa kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Reci ovi koji ste se ogriješili, reci: "O moji robovi." Pa i Allah dželle šanu naziva svojim robovima, pa kaže: "O moji robovi." Znači ovo je dozivanje koji ukazuje na Allahu tabaraka wa ta'ala ljubav prema svojim robovima i da kažemo ljubav da se vrate njemu uzvišenom subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Reci: "O moji robovi koji ste se ogriješili prema sebi, nemojte gubiti nadu u Allahu, u Allahu milost." I poslije tog ajeta dolazi ovaj ajet koji je spomenuo šejh: "Anibu ila rabbikum aslimu lah." I vratite se Allah svom gospodaru i njemu se potpuno predajte. I zato vjerničko srce kada god pogriješi prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, kada se sjeti Allaha tabaraka wa ta'ala, njegove veličine, kada se sjeti žestine njegove kazne, kada se sjeti dženneta i oprosta, znači to srce se vrati uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala i žuri da se vrati Allahu tabaraka wa ta'ala, kako svojim riječima, tako svojim djelima, tako isto i svojim srcem. Poslije ovoga je spomenuo ibadete koji su, tako da kažemo, otvoreni, odnosno ibadeti koji su vidljivi. Po tih ibadeta jeste al-isti'ane traženje pomoći. I dokaz za to je naveo šejh, naveo ajet sure Fatiha gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." O tebe tražimo, samo tebe obožavamo i samo tebe tražimo pomoć. Kao što je naveo i dokaz i sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: "Idha sta'anta fasta'in billah." Kada tražiš pomoć, traži od Allaha. I zato vjernik u svojim stvarima, znači ne traži pomoć osim od Allaha tabarak wa ta'ala. Naravno, dozvoljno je zatražiti pomoć od čovjeka u stvarima gdje čovjek može da ti pomogne. Znači, to se ne smatra, da kažemo, ovim o čemu mi govorimo. Znači, traženje pomoći od stvorenja u stvarima gdje oni mogu da pomognu, znači, to je stvar koja je dozvoljena. Međutim, traženje pomoći od stvorenja gdje oni ne mogu da pomognu, znači, to je stvar gdje je upućivanje ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Kao osoba koja je bolesna, koja traži izlječenje od Allaha tabaraka wa ta'ala, međutim, umjesto da traži dovom, ona traži preko nekog kabora ili preko nekog evlije i tako dalje. Znači, to je traženje pomoći od nekog drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim, mimo toga, šejh je spomenuo još dvije osobine, a to je isti'ada wa isti'gatha, a to je traženje zaštite i traženje otklanjanja tegobe. Ove stvari su prisutne, pogotovo kod ljudi koji su da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva iskušani nekim vidovima bolesti, kao što su bolesti sihra, uroka i tako dalje. Gdje
Znači, mnogim stvarima pribjegavaju neispravnim načinima, neispravnim načinima liječenja. I u mnogim tim načinima liječenja ima dozivanje nekog drugog mimo Allaha tebarek ve ta'ala, prije svega dozivanje nekakvih džina ili nekakvih šeitana i tako dalje. I zato, znači, al-isti'ade, traženje utočišta, i al-isti'ade, traženje otklanjanja tegobe, se traži samo od Allaha tebarek ve ta'ala. Naravno, odlaženje liječnik u stvarima, znači u kojima može da pomogne ili onome koji će ti pružiti ruku, to je druga stvar. Međutim, upućivanje pomoći od džina, traženje pomoći od džina, od šeitana, od kaburova, od evlija, znači sve su to stvari koje su kufru Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je bio običaj Arapa, da kada dođu neku dolinu, odnosno vjerovali su da svaka dolina, svako mjesto ima džine, ima šeitane koji čuvaju tu dolinu, koji čuvaju to mjesto, znači to grad, taj grad, to selo ili tu dolinu. I to je također prisutno, znači i u nekim našim sredinama gdje ljudi vjeruju, znači da određeni, da kažemo određena bića čuvaju određena mjesta. Pa kaže to mjesto, znači da nije bilo dobrih, da nije bilo vlija, ne bi bilo sačuvano. Međutim, sve su to vjerovanje ubjeđenje koje izvodi za Allaha tebareke ve ta'ala vjeru. I zato, kao što sam vam rekao, znači bilo je ubjeđenje Arapa da svako mjesto, svaki grad, svako selo, svaku dolinu, da ima džine koji štite tu dolinu. I zato je bio njihov običaj kada dođu u neko mjesto da kaže utječem se gospodinu, odnosno utječem se vladaru ovog mjesta, misleći na džina koji vlada ovim mjestom. Pa je, znači, došlo u Kur'anu i sunnetu da je traženje te stvari, da je to kufr i širk u Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je zabilježima muslim u svom sahihu od Khawla bint Hakim da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao men nezele menzilen, ko dođe u neko mjesto, pa kaže a'udhu bi kalimati Allahi tamati min šarri ma khalaq, utječe se Allahom njegovim potpunim riječima od zla koga stvara, znači neće mu nauditi ništa sve dok ne ude sa tog mjesta. Znači ako neko dođe u neku kuću, dođe u neko mjesto, pa prouči ovu dovu, a'udhu bi kalimati Allahi tamati min šarri ma khalaq, utječe se Allahom njegovim potpunim riječima od zla kojeg on stvara, neće mu nauditi ništa sve dok ne ude sa tog mjesta. Zatim također dvije vrste ibadeta koje spomenuo šejh, koje su vidljive, a to je klanje i to je zavjet. To je klanje i zavjet. Klanje biva samo radi Allaha tabaraka wa ta'ala, kao što i zavjet biva samo radi Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je šejh spomenuo dokaz kada je u pitanju klanje, znači misli se klanje kurbana, gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže قُلْ إِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ, reci moj namaz i moji obredi. Ovdje obredi, nusuki, misli se na klanje وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, i moj život i moja smrt pripadaju Allahu tabaraka wa ta'ala. I nam je dokaz iz sunnata, hadis zabilježi ima muslim, ovdje šejh nije spomenuo koga je zabilježio, gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže لَعَنَ اللَّهُ مَنْ ذَبَحَ لِغَيْرِ اللَّهِ, Allah je prokleo onoga koji kolje mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Također davanje zavjeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala je u stvari širka i kufra koji izvodi za Allaha tabaraka wa ta'ala vjeru. Ova stvar, kao što sam spomenuo, kao i prethodne, također mnogo vezana za one koji, da kažem, su iskušani sa vrstima sihra, džina i bolestima od sihira, džina i tako dalje. Jer mi je poznato i znam da neki ljudi, odnosno neki sihirbazi, kada liječe, znači traže od osobe koju liječe da zakolje kurban, Međutim, ne da zakolje kurban ima Allah tabaraka wa ta'ala, nego da zakolje kurban i onda te radnje, te rabote koje se radi, ukazuju da je to, znači, klanje džina radi. Pa kaže, znači, došao mi je čovjek jedne prilike i pričao mi, rekao mi, znači, kako otišao kod jedne žene, tako koja liječi, znači kod sihirbazice, koja mu je rekla da uzme kurban da ga zakolje, da uzme glavu tog kurbana, da ga odnese na haram po noći i da ga okrene u određeno, da ga okrene ka određenom pravcu. Znači nema sumnje da je ovo klanje radi džina, radi šeitana i da je to stvar koja izvodi za Allahu tebarak ve ta'ala, izvodi iz Allahu tebarak ve ta'ala vjeri. Znači ove vrste ibadeta, znači ovo napominjem i kažem i završavam ovo prvo predavanje, da je šejh ove vrste ibadeta spomenuo, da su ovo samo neke od vrsta ibadeta i da je ovo spomenuo sa namjerom da kaže da usmjeravanje bilo čega od ovih vrsta ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, da je to kufr i širk koji izvodi iz Allaha tabaraka wa ta'ala vjeri. Ovdje također želim da kažem da ove stvari su itekako, znači, prisutne kod običnog svijeta, a da to je da ljudi upućuju dove onima koji su u turbetima, da također čine seđde onima koji su u turbetima, da misle da određen kamen, određena voda može donijeti korist, da može donijeti štetu, znači da ima neku nadnaravnu moć i tako dalje. Znači sve su to stvari kufra i širka prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I naša je zadaća i naša je obaveza da ukazivamo na takve stvari.
Međutim, knjiga od šeha, rahmetullahi alejhi, Kitab al-Tawhid, je knjiga koja ovo u detalje pojasnila. Koja je pojasnila sve ove vrste ibadeta koje se usmjeravaju ka nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, a kako je došlo u Kur'anu i sunnatu suprotno toga, odnosno da se smiju upućivati samo Allahu tabaraka wa ta'ala. I ono što želim još ovdje, sa čim želim da završim, a to je da ove ibadete koje smo spomenuli, znači kao što je strah, kao što je nada, cijene sestre, to su ibadeti srca. Ibadeti srca, znači musliman i muslimanka moraju dobro da povedu računa o njima. Da povedu računa o njima. Jer jedan broj islamskih učenjaka spominje i kaže da svaka bolest koja je vezana za srce, kao što je zavist, kao što je pohlepa, kao što je da je to od velikih grijeha. Da to nije mali grijeh, nego da je to na stepenu kebaira, velikih grijeha. Još jednom napominjem da islamski učenjaci spominju da bolesti koji su vezane za srce, kao što je, na primjer, zavist, kao što je, na primjer, pohlepa, kao što je, na primjer, ružno mišljenje, kao što je, na primjer, omalovažavanje, da su to od velikih grijeha, da je to na stepenu velikih grijeha. Kada kažem na stepenu velikih grijeha, to jeste kao na stepenu pijenja alkohola, bluda i tako dalje. I zato vidite koliko je došlo, kolika je došla prijetnja za određene stvari kojima je mjesto srce. Kolika je došla prijetnja u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u džennet neće ući onaj u čijem srcu bude koliko je zrno oholosti, koliko je zrno oholosti kibura. Znači, jel to mala stvar da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jel to mala stvar što je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, naravno da nije. I zato kada pogledamo istinski, kada bi pogledali u Kur'an i sunnet i opis ovih bolesti koji su vezani za srce, tako mi Allaha mogli bi slobodno da kažemo da je čovjeku lakše. Da mu neko kaže da boluje od te bolesti, dunjalučke, medicinske, da boluješ od raka, ne znam čega, nego da boluješ od bolesti koja je vezana za srce, a za koje je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je zabranjeno. Kao što je zavist, gdje je hasad, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da zavist jede dobra djela, znači ne samo da je sam po sebi grih, nego jede druga dobra djela, kaže kao što vatra jede drvo. I ono što ovdje želim da napomenem, a to je, znači da svak od nas mora, da svaki musliman, svaka muslimanka mora voditi računa, Allah vam dao svako dobro u svom jeziku, da mora voditi računa u svom jeziku. Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da će čovjek reći riječ o kojoj neće voditi računa, međutim da će na toga biti bačen 70 godina u vatru. Da će čovjek reći riječ la ilqi biha balen, neće voditi računa o njoj, međutim bit će bačen u džehennem 70 godina. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. A ovdje spominjem jezik, zato što je jezik dokaz onoga što je u čovjekovom srcu. I zato čovjek mora povesti računa o čišćenju svog srca, jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ala inna fil jasadi mudghah, idha salahat salaha al-jasad kulluhu." Zaista u čovjekovom tijelu ima dio koji ako je zdrav, sve drugo je zdravo, ako je bolestan, sve drugo je bolesno. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ala wahi al-qalb." I zato musliman i muslimanka mora je voditi računa o čišćenju svog srca od ovakvih bolesti. A to se postiže ibadetom, postiže se zikrom, postiže se dobom. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da naše srca očisti i da ga sretnemo subhanahu wa ta'ala. A da vam se nama bude zadovoljamo. Sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallam ala taslima i kathira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf al-salih.